spektakl koji ste dugo čekali. Druga štraparijada se vraća, veća i bolja nego ikad. Dođite u Doboj kod Damira i Eniza Hadžikadunića u nedjelju 22. juna ove godine. Označite datum. Čekaju vas nevjerovatna takmičenja u 3 kategorije. Pripremite se za borbu u kategorijama pero laka, laka i srednja. Uzbuđenje i nagrade koje nećete htjeti propustiti. Vaganje počinje u 8 ujutro, a borba za titulu najboljih kreće tačno u 10. A kakav bi to bio spektakl bez vrhunske muzike i gastronomskih užitaka? Uživajte uz pjesmu Alkija i Džanele, naših muzičkih zvijezda, i uz neprikosnovenog Milomira Dafunića, voditelja programa. Naravno, ne zaboravite za sve gurmane, tu je i nezaobilazna sočna mlada janjetina. Nema boljeg načina da proslavite pobjede i uživate u pravom ambijentu. Ulaz je samo 5 konvertivnih maraka. Budite dio tradicije, budite dio zabave. Za sve informacije pozovite 064 457 4694. Vidimo se na drugoj štraparijadi u Doboju. Ne propustite!